Na osnovu brojnih parametara Srbija među poslednjih zemljama i u regionu Evropi po donacijama organa, znači po dobrovoljnom davanju organa, tako da jedna od akcija ministarstva koju smo mi prihvatili u Nišu, Krim centar, Medicinski fakultet i Akademija nauke i umetnosti, Srpska akademija nauke i umetnosti, jeste da se kroz ovakve skupove, znači počet ćemo u Nišu, onda idemo kroz ceo region, da se ovakve skupove izdrže u celom regionu, se vrši edukacija i lekara i medicinskog osoblja i svih onih koji u lancu znače nešto, tako da podignemo to na nivo i tu molim i vas iz medija da date svoj skromni doprinos, daleko od toga da je skromni, da se kroz razgovore sa stručnjacima afirmiše ova svest o tome, jer niko od nas ne zna kad će možda potencijalno biti imati potrebu za donaciju organa.